Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler sastao se u Mostaru sa predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Razgovarali su o evropskom putu i napretku naše zemlje. Reformski zakon i posebno izborni zakon moraju napredovati. Stabilan politički dijalog lokalnih učesnika ključan je za pozitivan zamah, poručio je nakon sastanka Čović.